Dobroveče, poštovani gledalci. Vreme je za još jedno izdanje emisije Aktualno na kanalu Radio Televizije Studentski grad. Ukoliko ostanete sa nama do kraja emisije, možete pogledati sledeće priče i teme za ovaj četvrtak, 14. april. Pripremili smo vam sledeće stvari. Projekat Dani prakse biće održan 20. i 21. aprila u holu Fakulteta organizacionih nauka. Novi lideri, projekat koji ima tradiciju dugu 10 godina i ove godine se realizuje pod temom da li su mladi svesni svog okruženja i svoje uloge u njemu. Beograd će biti domaćin evropskih univerzitetskih igara 2020. godine. Ovog vikenda od 15. do 17. aprila u okviru filmskog programa Panorama bit će prikazani filmovi Vlažnost i Stone strane u Domu kulture Studentski grad. Na šta treba obratiti pažnju prilikom pisanja CV-a saznaćete u rubrici Saveti za studente. Projekat Dani prakse biće održan 20. i 21. aprila u holu Fakulteta organizacionih nauka. Šta se studente sa Beogradskog univerziteta očekuje? Razgovaram sa gostima emisije Aktualno, a oni su Jelena Stojanović i Miljan Đorđević. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Projekat Dani prakse organizuje Savez studenta FONA, pa možeš li nešto više o samom Savezu da nam kažeš, kao i koliko članova ima Saveza? Savez studenta FONA je organizacija osnovana 1991. godine na Fakultetu organizacionih nauka, što ga čini jednom od najstarijih organizacija na fakultetu. I tokom svog 25-godišnjeg postojanja se trudio da pruži studentima novi vid sticanja znanja, a u poslednjih nekoliko godina to radi kroz 4 različita projekta. I trenutno na svim tim projektima radi 60 studenta osnovnih studija i master studija FONA. Projekat Miljane Dani prakse organizujete po četvrti put, pa možeš li nešto više o samom projektu da nam kažeš, kao i koji je cilj? Pa ovako, kao što samo ime projekta kaže, cilj je spojiti studente završne godine ili studente koji su nedavno završili fakultete i koji su trenutno u potrazi za praksom ili nekim trajnim zaposlenjem. Kompanije učesnici na našem projektu predstavit će studentima bliže ono što one traže, odnosno koje osobine treba da ima njihov idealan kandidat, a studenti će sa druge strane moći da direktno popričaju sa menadžerima kompanije i vide šta se to od njih očekuje, odnosno šta bi to mogli da poprave u svom CV-u ili šta, koje veštine nove da steknu kako bi bili bolje pozicionirani na tržištu rada, odnosno došli do prakse. Ko je došao na ideju da pokrene ovaj projekat? Pa ovako, kao što smo pomenuli, ovo je već četvrta godina za redom kako organizujemo projekat. Ideja je došla od strane Saveza studenta FONA i studentskog parlamenta našeg fakulteta. Naime, ovaj period kada svi traže neke prakse, svi žele da ono što su do sad naučili primene i na nekim realnim problemima i u nekim realnim situacijama, i ona se jednostavno ukazala potreba za spajanjem te dve ciljne grupe, da tako kažemo, odnosno ostvarivanja ciljeva i sa jedne i sa druge strane, što smo mislili da kroz ovaj projekat i učinimo. Projekat organizujete četvrti put. Kakva su prošlogodišnje iskustva? Koliko su studenti, a i same kompanije bile zainteresovane? Pa zapravo studenti su veoma zainteresovani za sve što se dešava na fakultetu i uglavnom ti projekti su dosta posećeni. U suštini projekat se održava na holu fakulteta, tako da im je svakako zanimljivo kada vide da se nešto dešava. I naravno da će prići i pogledati konkretno jer je projekat namenjen njima. Dok predstavnici kompanije kada zapravo vide studente koji su zainteresovani, koji dolaze kod njih, onda shvataju uopšte značaj toga da se oni prikažu kompanijama i da dođu kod njih, i zato je poenta da studente, da kompanije dovedemo na naš teren. Ono što je bitno da kažemo, to ovaj projekat nije namenjen studentima samo sa Beogradskog univerziteta, mogu iz čitave Srbije studenti da dođu i da potraže praksu, ali tako? Naravno, naravno. Tako. Ove godine se održava 20. i 21. aprila, pa šta nas sve to očekuje?
Pa ovako, kao što smo pomenuli, bit će tu predstavnika različitih kompanija koja će pričati sa studentima, ali pored toga bit će organizovane detaljne prezentacije praksi nekih od naših najuspešnijih kompanija. Takođe, studenti će moći da prisustvuju radionicama na temu kako napisati kvalitetan CV, odnosno šta je ono što se treba naći u CV-u, i to je nekako najveći problem. Pitanje na koje mi nailazimo je da li je naš CV ispravan, da li je ovo doneti na projekat. Neko svi imaju problema sa tim, i na projektu će između ostalog moći i da nađu rješenje i načine kako napisati pravi CV, pravo motivacijono pismo. Sa koliko kompanija sarađujete? Koliko kompanija učestvuje ove godine? Pa ove godine očekujemo oko 15 kompanija. Evo, ja ću pomenuti trenutno neke od učesnika. To su Societe Generale banka, Procredit banka, Adeco, Ceter International, kompanija Deleuze Srbija, zatim MSG, HTEC, Comtrade, FSD, i ja se iskreno nadam zaista da nisam zaboravio neku. Zaista dosta kompanija i sve su to jake kompanije. Da, tako je. Tako da verujem da će se za svakoga naći neka otvorena pozicija. A da li su te kompanije na vašem projektu oba dana, ili postoje kompanije koje su jedan dan, a neke kompanije drugi dan? Kompanije će biti prisutne tu oba dana, od 11 do 16 časa. Na osnovu prošlogodišnjog iskustva, interesovanje studenata, koja je sfera, koja je kompanija, zašto su se najviše interesovali studenti? Pa, s obzirom da je fond negde prilagođen studentima informacijalnih tehnologija, to su uglavnom studenti sa tog smjera su najviše zainteresovani za kompanije. Međutim, naravno, prilagođeni su i studentima menadžmenta, tako da svaki student zapravo može naći nešto po njegovom interesovanju. A koliko su same kompanije otvorene za saradnju, kad im kažete šta organizujete, kažete ste studenti? Pa svakako da jesu, zato što je ovo prilika da se oni prikažu nekome, i jednostavno tu treba da budu otvoreni, i oni naravno to shvataju, tako da što se toga tiče nemamo nekih preteranih problema. Za ove 4 godine sa koliko kompanija ste ostvarili saradnju, koliko studenata je uopšte moglo da dobije, da kažem, praksu? Nešto okvirno, neki podaci, veliki je broj verovatno studenata. Pa ja mislim da smo za ove 4 godine ostvarili saradnju sa preko 50 civilnih kompanija. Što se tiče sad studenta koji su dobili praksu, ne znamo tačan broj, ali nama se nakon projekta stalno javljaju studenti i kažu, ja zaposlio sam se tamo, dobio sam praksu tamo. Znači, postoji mogućnost da se posle određene prakse zaposla, tako? Da, što je i neretko slučaj. I kada to čujete, znate da sve to što ste radili prethodnih meseci bilo je vredno truda. Da li ćete iskoristiti vi tu mogućnost pa da neku praksu nađete na sajmu? Naravno, ja sam već pripremila. Mi smo svoje CV pripremili. Konkretno me privlači Ceter, mislim da ću tamo sigurno ostaviti svoj CV. Ali bit će to. Možda odlučiš, ima još 7 dana za sajmu. Da, sigurno. Da. A koje projekte Savez studenata FON-a tokom godine organizuje? Rekli ste mi da je do ove akademske godine završeni su svi projekti, je li tako? Da, ovo je poslednji projekat u ovoj akademskoj godini. Pored projekta Dani prakse organizujemo konferenciju Sport Biz, koja je namenjena menadžmentu, to jest bavi se menadžmentom i marketingom u sportu. I to je nešto što zapravo, nešto što je drugačije i nešto što studente privlači, baš zbog toga jer nemaju prilike da čuju nešto više o toj temi. Zatim kursevi stranih jezika koji organizujemo u saradnji sa studentskom organizacijom ISEC, tako da studentima osim kolega sa filološkog fakulteta koji drže predavanja, tu su i inostrani studenti iz ISEC-a koji dolaze na prakse, tako da onako studenti dobiju priliku da čuju neki drugi jezik i da saznaju više o kulturi države iz koje učitelji dolaze. I tu je projekat konferencija studenta organizacionih nauka. To je održano nedavno na Zlatiboru, pa kakvi su utisci, evo da iskoristim priliku da vas pitam. Zapravo mi još uvijek onako sabirate utisci. Dakle, 3 mjeseca se radi na tom projektu, 40 ljudi uključeno, dakle, onako, projekat u koji se ulaže mnogo truda, mnogo vremena, ali kada vi dovedete 300 studenta na Zlatibor i sve prođe bez problema, gdje su kompanije zadovoljni, predavači su zadovoljni, studenti su prezadovoljni, vi znate da ste učinili nešto dobro. Veliki uspjeh zaista za vas. A kada počinje, u koliko časova sajam prakse, to je dani prakse? Dani prakse počinju 11.
20. i 21. aprila od 11 do 16 časa. Kako studenti mogu da se informišu, da li postoje neke prijave ili prosto uslov ne postoji, tako? Da, nema prijava, svako može da dođe na hol fakulteta, a naravno sve informacije preko naše Facebook stranice Dani prakse, Facebook stranice Saveza studenata FON-a i zvaničnog sajta Saveza studenata FON-a. I da li možemo za sam kraj ovog gostovanja da pomenemo još jednom kada i gde se održavaju Dani prakse? Pa 23. i 21. aprila u holu Fakulteta organizacionih nauka, ponesite svoje CV i zakoračite ka uspehu. Hvala mnogo što ste bili moji gosti. Hvala tebi na pozivu. Mi nastavimo dalje. Na Generalnoj skupštini Evropske univerzitetske sportske asocijacije posle velike borbe, lobiranja i predstavljanja, Beograd je pobedio i dobio organizaciju Evropskih univerzitetskih igara 2020. godine. Tim povodom u rektoratu Univerziteta u Beogradu održana je konferencija za medije na kojoj su izneti detalji vezani za događaj koji sledi. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić izjavio da su Beograd i Srbija dobijanjem organizacije Evropskih univerzitetskih igara 2020. godine dobili veliko poverenje, ali i obavezu da još jednom pokažu koliko su dobri organizatori. Pošto smo mi zemlja pobednika, zemlja sporta, moram da napomenem da smo u direktnoj konkurenciji pobedili protivnika koji se treći put kandidovao i koji je itekako imao ogromnu želju da dobije kandidaturu. S tim više što ove godine se studentske evropske igre održavaju u Zagrebu, Rijeci, a onda u Portugalu pa se vraća na prostore Zapadnog Balkana, organizacija pokazuje koliko je naš uspeh još veći što smo imali priliku da ubedimo one koji odlučuju da im prezentujemo šta je to Srbija uradila, šta smo spremni da uradimo i kakvi smo mi domaćini, kakvi smo bili, kakvi možemo da budemo. Kada su slavili u Rijeci dobijanje organizacije evropskih studentskih igara i kada su pričali o svojoj sportskoj infrastrukturi, tada sam rekao gospodinu Jasiću, pa mi ovo moramo da organizujemo. Ne može Hrvatska da bude bolje od nas, ne mogu oni da dobiju organizaciju, bez obzira što smo bili u prilici da organizujemo mnogo veće studentske sportske igre, univerzijadu na globalnom nivou, nešto što je za respekt svake zemlje, ali sada je ovo zadatak koji mi moramo da ispunimo i tim želimo da postavimo standard mnogo veći nego što su to radili naši prethodnici, da mi budemo pokazatelj za ono što je najbolje, za ono što možemo, kao što smo bili za univerzitetske igre, jer i danas kada se Univerzijada organizuje, uzima se Srbija kao pokazatelj. Predsednik Univerzitetskog sportskog saveza Srbije, Siniša Jasnić, rekao je da je jedan od glavnih razloga za kandidaturu izgradnja Nacionalnog studentskog sportskog centra na Bežani i da se nada ispunjenju tog sna. Rektor Beogradskog univerziteta, dr. Vladimir Bumbaširević, izjavio da su ministarstvo i grad Beograd starta podržali kandidaturu i da je neophodno da se mladi što više bave sportom. Univerzitet je od samog početka podržao kandidaturu Beograda za dobijanje ovih igara, tako da ideja u koju imamo pre svega je da je neophodno da se poveća aktivnost studenata u smislu sportskog angažovanja, znajući značaj fizičke aktivnosti za zdravlje mladih ljudi i kao jedan od ključnih faktora prevencije, s obzirom da sam medicinar, kardiovaskularnih obolenja i dijabetesa, što je potvrđeno. Organizator takmičenja biće Univerzitetski sportski savez Srbije u saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta, Sportskim savezom Srbije i Olimpijskim savezom Srbije. Na Evropskim univerzitetskim igrama očekuje se preko 5000 sportista. Novi lider je projekat studentske organizacije AISE koji ima tradiciju dugu 10 godina i ove godine se realizuje po temom da li su mladi svjesni svog okruženja i svoje uloge u njemu. O samom projektu koji nas uskoro očekuje razgovaram sa Ninom Birač. Nina, dobroveče, dobrodošla. Zdravo, Nikola. Projekat organizuje studentska organizacija AISE, pa možemo nešto više o samom AISE-ku da čujemo. Da, studentska organizacija AISE postoji od 1948. godine. Dakle, nastala je odmah nakon Drugog svjetskog rata, kada se sedmoro studenata iz Evrope, iz zemalja zaraćenih ratom, okupilo da vide šta mladi to mogu da urade, da se ukine ta mržnja koja je nastala u tom periodu. Dakle, danas AISEC postoji u preko 126 zemalja i bavi se razvijenjem liderskog potencijala mladih putem internacionalnih praksi.
Imate dosta projekata, mi konkretno večeras pričamo o projektu Novi lideri, pa koji je cilj ovog projekta? Cilj ovog projekta, zapravo projekat je nastao jer smo primetili da su mladi jako malo aktivni po pitanju van nastavnih aktivnosti. A smatramo da je to jako bitno jer formalno obrazovanje u Srbiji ne pruža dovoljno veština koje su neophodne u daljem životu, da li profesionalnom ili ličnom. Tako da mi ovim projektom želimo da podstaknemo mlade da se što više aktiviraju u raznim poljima, dakle ne samo u ISEC-u, u nekoj drugoj studentskoj organizaciji, u nekoj nevladinoj organizaciji, nije ni bitno, ali da dakle mladi rade na svom usavršavanju i ličnom i profesionalnom i da kroz to vrše pozitivan uticaj na svoje okruženje. Možemo nešto više o ovom projektu Novi lideri da čujemo? Da, naravno. Organizuje se 10. put u 10 gradova u Srbiji. Ove, već smo imali dva događaja u Valjevu i Zaječaru. Sutra smo u Kraljevu, a u Beogradu ćemo biti 24. i 5. maja u Narodnoj banci Srbije. Tema ovog projekta, kao što si već pomenuo, je da li su mladi svesni svog okruženja i svoje uloženje. Otkud baš ta tema? Ta tema baš zato što ISEC prati globalne trendove koji utiču na mlade i po inicijativi Ujedinjenih nacija koji su razvili 17 ciljeva održivog razvoja da do 2030. godine unaprede živote ljudi. Mi smo shvatili da želimo da radimo na tome i u našem okruženju i da podstaknemo mlade da gledaju te ciljeve održivog razvoja kao nešto čemu oni mogu da doprinesu. LEADUP-ovi, to je projekat koji se organizuje u 9 gradova i 10. je Beograd, pa možeš li nešto o tome da nam kažeš? Naravno, LEADUP-ovi su osmišljeni tako da mlade, dakle, u 9 gradova u Srbiji podstaknu i motivišu da pozitivno utiču na svoje okruženje i da se aktivno uključuju u život svoje zajednice, tako što ćemo da dovedemo istaknute lidere iz njihovog okruženja, iz raznih polja, sada da li su to preduzetništvo, kultura, ekonomija, privreda, nije ni bitno. Dakle, mi dovodimo te ljude kako bi oni svojom liderskom pričom motivisali mlade da taj način pozitivnog uticaja na okruženje slede. Hoćemo da pomenemo gradove, samo da kažemo da su to Kraljevo, Novi Sad, Niš, Kragujevac, Subotica, Šabac, Zaječar, Valjevo, Čačak i Užice, ali tako? Kako će izgledati ti projekti? Kome su namenjeni pre svega? Namenjeni su svim mladim ljudima, dakle i srednjoškolcima i studentima, jer želimo da razvijemo taj liderski potencijal kod svih mladih ljudi u Srbiji. Dakle, tako što ćemo evo ove godine organizovati u 10 gradova, 2014. godine je to bilo 15 gradova, tako da iz godine u godinu se trudimo da na najbolji mogući način uključimo što više mladih ljudi u to. Kakvo je interesovanje mladih ljudi? Zavisi u kom gradu, ali uvek ima mladih koji su zainteresovani za ovakve stvari. Dakle, uvek ima mladih kojima ovaj projekat pomogne i koji se nakon projekta aktiviraju na neki način u svojoj zajednici i kasnije budu učesnici naših projekata. I na LEADUP-ovima želimo takođe da pozovemo sve mlade ljude širom Srbije da dođu u Beograd 24. i 5. maja na završnu konferenciju u Narodnoj banci Srbije. Da kažemo i kako se zove, kome je namenjen projekat, pardon, da kažemo samo prijave. Kada su otvorene? Prijave za završni događaj u Narodnoj banci i dalje nisu otvorene, bit će uskoro, ali prijave za LEADUP-ove možete naći na Facebook stranici New Leaders Conference i na sajtu www.isec.org.rs. Ko će se držati govore ove godine? Ove godine, dakle, ne mogu trenutno pričam tačno o konkretnim imenima. Neke teme, neke sagovornike, predavače. Predavači će govoriti o temi ciljeva održivog razvoja. Dakle, svaka tema njihovih govora bit će upućena jednom od tih ciljeva i pričat će o načinu na koji su oni na njih uticali. Dakle, to će biti istaknute ličnosti iz raznih polja interesovanja, kao što sam već pomenula, tako da za svakoga ima po nešto. Ko vas sve podržava, koje kompanije, rekla si mi, relevantne institucije? Da, za sada u Beogradu potvrđeno učešće imamo od Erste banke i MOL-a, dok u Kragujevcu, Nišu, Kraljevu i Čačku učestvuje kompanija CRH Srbija. I te kompanije će držati radionice na kojima će isto studentima predstaviti to kako one pozitivno utiču na okruženju i da, dakle, pomognu mladima da ne pronađu način na koji mogu i oni da se aktiviraju. A što je to novo ove godine? Novo je to što sam već pomenula, da sledimo inicijativu Ujedinjenih nacija,
po pitanju ciljeva održivog razvoja, ima ih 17 i to su, među njima ima ciljeva koji su jako relevantni za naše okruženje i na koje mladi definitivno mogu da utiču ukoliko žele, tako da mi želimo da motivišemo što više mladih da se posvete tome i da obrate pažnju na to. Kako si zainteresovani mogu da se informišu o vašim projektima? Pretpostavljam da ste aktuelni i na svim društvenim mrežama. Da, naravno, pogotovo na Facebooku, dakle, kao što sam rekla, stranica New Leaders Conference, zatim naš sajt koji ima karticu New Leaders, tako da tu mogu da nađu sve potrebne informacije o prijavi, o projektu i sl. Evo, Nina, da li možemo još za sam kraj ovog razgovora da pomenemo još jednom kad se održava ova konferencija i gde? Konferencija će se održati 24. i 25. maja u Narodnoj banci Srbije. Hvala ti mnogo i srećno sa projektom. Hvala tebi. I nastavimo dalje. Beogradski sajam za zapošljavanje i praksi na kome će se predstaviti 70 firmi iz Beograda kojima je potrebno više od 2000 radnika različitih profila i stepena kvalifikacija biće održan u ponedeljak 18. aprila u Domu omladine. U nastavku slede i ostale studentske vesti. Univerzitet u Beogradu ove godine trebalo bi da upiše oko 14.800 brucoša i 9.500 studenta prve godine master studija. Usvojen je novi pravilnik o doktorskim studijama na Univerzitetu u Beogradu, za čiju izradu je bilo potrebno 3 godine. Jedna od novina je da, osim ako za to ne dobije odobrenje senata, mentor ne može biti u komisiji pri odbrani doktorske disertacije. Mi ćemo do kraja aprila, najverovatnije do 30. aprila, raspisati konkurs da bismo ispoštovali zakon, a onda ćemo ga raditi korekciju u zavisnosti od odluke vlade, ističe prorektor Univerziteta u Beogradu, Nada Kovačević. O predlogu novih, viših cena školarina, resorno ministarstvo se do sada nije izjasnilo. Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije obaveštava stipendiste Fonda za mlade talente Republike Srbije po konkursu za stipendiranje do 800 najboljih studenata završnih godina osnovnih akademskih studija i do 400 studenata završnih godina master akademskih studija sa visokoškolskih ustanova, čiji je osnivač Republika Srbija, za školsku 2015-2016. Godinu, da je isplata stipendije za mesec mart za sve dobitnike u iznosu od 30.000 dinara predviđena za 19. april tekuće godine. U subotu, 9. aprila, zvanično je završeno svetsko takmičenje u rešavanju poslovnih studija slučaja. Ukupno 64 studenta sa 16 univerziteta iz SAD-a, Australije, Kanade, Irske, Danske, Norveške, Holandije, Hong Konga, Kine, Singapura i Tajlanda rešavalo je 2 studije slučaja u okviru 4. internacionalnog studentskog takmičenja u rešavanju poslovnih studija slučaja. Pobedila je ekipa Nacionalnog univerziteta u Singapuru. Beogradsko nadmetanje, jedinstveno u jugoistočnoj Evropi, svrstano je među 5 vodećih u svetu. Studentska organizacija Matematičkog fakulteta Omikron organizuje timsko takmičenje u brzom razvoju softvera Math Hackathon od 22. do 24. aprila na Matematičkom fakultetu. Projekat je namenjen studentima i srednjoškolcima uzrasta od 18 do 26 godina. Cilj takmičenja je promovisanje značaja praktično upotrebljivog znanja iz programiranja, ali i stvaranje novih ideja i rešenja za probleme koji se sreću u svakodnevnom životu. Prijavljivanje je besplatno i traje do 17. aprila. Ako ste završna godina studija ili diplomac, željni ste da učite kadri da radite kao deo tima, imate dobre znanje engleskog jezika i kompjutersku pismenost, dobre komunikacione i interpersonalne veštine, spremni ste da radite posvećeno i dugo po potrebi, prijavite se za program plaćene prakse u kompaniji PVC. Prijavljivanje se vrši kreiranjem profila na sajtu PVC-a. Rok za prijavu je 15. april, a početak prakse 1. oktobar tekuće godine. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Srđan Verbić juče je proglasio otvorenim konkurs za naredni ciklus finansiranja istraživačkih projekata na koji prvi put, pored istraživača iz oblasti tehničko-tehnoloških i prirodnih nauka, mogu da se prijave i oni iz društvenih i humanističkih naučnih disciplina. Konkurs će biti otvoren 30 dana, a u Srbiji je registrovano oko 15.000 istraživača. Imam zadovoljstvo da objavim da danas počinje prijavljivanje za naredni konkurs programa osnovnih i usmerenih osnovnih istraživanja, kao i programa tehnološkog razvoja koje raspisuje Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Želim da se zahvalim pre svega timu u Ministarstvu na
pripremi konkursa, kao i predstavnicima istraživačke zajednice, predstavnicima instituta, predstavnicima naših fakulteta i inovacionih i razvojnih centara na podršci i na nizu predloga kako da ovaj program unapredi. Nastavljamo dalje. Američki ambasador u Beogradu, Kyle Scott. Scott otvorio 11. aprila treći godišnji sajam američkih koleđa, gde su budući studenti mogli da se upoznaju sa mogućnostima daljeg usavršavanja u SAD. Tom prilikom ambasador je mladima poručio da moraju da odluče šta ih zanima i šta žele da postignu u životu, te da na osnovu toga izaberu odgovarajući univerzitet. On je rekao da je ponosan na univerzitetski sistem u Americi, gde se godišnje ulože milijarde dolara u visoko obrazovanje. Od 100 najboljih univerziteta u svetu, više od polovine su iz Sjedinjenih Država, rekao je Scott, napominjući da pored poznatih poput Harvarda ili Berklija postoji mnoštvo manje poznatih koleđa koji nude takođe visok kvalitet obrazovanja. Na sajmu predstavilo se oko 20 američkih visokoobrazovanih institucija i studijskih programa. Interesovanje mladih za studiranje u SAD bilo je veliko, a posetioci su mogli da saznaju više o neophodnim uslovima za upis na koleđe, studentskim vizama, mogućnostima za ostvarivanje stipendije, kao i resursima koji su im na raspolaganju u Srbiji kao pomoć pri izboru opcija za studiranje u inostranstvu. 7. aprila obeležen je Svetski dan zdravlja. Ove godine taj dan bio je posvećen šećernoj bolesti. U Srbiji oko 470.000 osoba živi sa dijabetesom, a ako se tome doda još 40% obolelih kod kojih dijabetes još nije otkriven, ukupan broj obolelih od šećerne bolesti u Srbiji procenjuje se na 760.000. Mi ćemo u nastavku pogledati jedan prilog koji govori o simptomima dijabetesa kao i o tome kako ga sprečiti.
od ukupnog broja osoba na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Četvrtina su mladi do 30 godina starosti, a iako je primetan trend njihovog smanjenja, oko 60% njih nema nikakvo radno iskustvo, rekao je direktor te službe Zoran Martinović. Prema njegovim rečima, polovina spada u dugoročno nezaposlene. Martinović je na otvaranju sajma preduzetništva u Privrednoj komori Srbije rekao da iako je statistika na tržištu rada sada povoljnija nego ranije, mladi su još uvek u nepovoljnijem položaju u odnosu na opštu populaciju kad je u pitanju mogućnost zapošljavanja. Sajam zapošljavanja održava se u skopu konferencije Privredni forum mladih 2016 koje organizuju Privredna komora Srbije i Privredni forum mladih u saradnji sa studentskom konferencijom Univerziteta Srbije i uz podršku Ministarstva privrede Republike Srbije. Cilj konferencije je da mladima pruži mogućnost pronalaženja praksi zaposlenja kroz direktnu komunikaciju sa predstavnicima kompanija, kao i edukacije u svim neophodnim veštinama koje će steći kroz učešće u radionicama u organizaciji kompanija učesnica. Na šta treba obratiti pažnju prilikom pisanja CV-a? Saznaćemo od Ane Janković-Barović i Centra za razvoj karijere i savjetovanje studenta Univerziteta u Beogradu. Slede savjeti za studente. Kada pišemo CV, treba da vodimo računa o brojnim stvarima. Ja ću sada da istaknem samo neke koje su možda ovako globalno najvažnije. Pre svega, kada pišemo CV, treba uvek da vodimo računa o tome na koji konkurs se mi javljamo. Znači, ko je oglasio posao, kakav je posao u pitanju i u skladu sa tim da formiramo našu radnu biografiju. Ono što je čest problem sa studentima, diplomcima, uopšte ljudima koji konkurišu je to da šalju uvek jednu istu radnu biografiju, takozvanu generičku prijavu. Dakle, CV treba da bude ciljan, usmeren na tu konkretnu poziciju, a šta to u stvari znači? To znači da smo dobro proučili sam konkurs i da smo dobro proučili naše dosadašnje iskustvo, bez obzira da li je to praksa, volontiranje, neka druga vrsta radnog iskustva, odakle ćemo da biramo ono što je nama u tom trenutku za tu konkretnu poziciju važno. Dakle, ciljeni CV, ne generički CV. To je prvo pravilo. Drugo pravilo, kada sastavljamo CV, vodimo računa o tome da li je naš CV dovoljno jasan, da li je dovoljno pregledan, da li će se poslodavac izgubiti moru informacija ili će mu sve na prvi pogled biti jasno. To znači da treba da vizualno napravimo razlike, da nijansiramo informacije koje stavljamo u CV po važnosti. Vodimo računa da li smo na jasan način predstavili naše radno iskustvo, naše obrazovanje, dodatno obrazovanje i sve one druge elemente CV-a. Jedna od grešaka je da mi samo nabrajamo redom, neselektivno, i radne iskustva, i volontiranje, i prakse, i neke seminare, i neke druge vrste neformalnih obuka, i na taj način poslodavac se mnogo teže snalazi u tom. To je što se tiče tog vizualnog, znači osnovno da bude kratko, da bude jasno, da bude sažeto, da bude pregledno, da ne koristimo nikakve cele rečenice, dakle sve ono što treba da napišemo u CV-u može da se predstavi uz mnogo manje reči nego što mi to mislimo. Treća stvar. Nikakve štamparske greške, pravopisne, gramatičke greške ne dolaze u obzir. Važno je da koristimo i srpske dijakritičke znake, č, š, đ i ostale. Uvek dajte nekome da pogleda vaš CV pre nego što ga vi pošaljete. Vi ste ga toliko puta videli i verovatno i previđate neke eventualne greške. I na kraju, kada napišemo CV pre nego što ga pošaljemo, uvek taj fail nazovemo, znači naše ime i prezime i CV, kako bi poslodavac mogao lakše da se snađe.
A pod pokroviteljstvom Sekretarijata za sport i omladinu u organizaciji 6 sportskih centara do juna meseca biće organizovani besplatni programi rekreativnog plivanja za studente. Programi besplatnog plivanja realizuju se u Sportskom rekreativnom centru 11. april, Gradskom centru za fizičku kulturu, SC Tašmajden, SC Vračar, SC Obrenovac i Republičkom zavodu za sport i medicinu sporta. Dakle, možete besplatno da idete na bazen. A stadion Tašmajden u Beogradu biće otvoren 22. aprila nakon petogodišnje rekonstrukcije. Na svečanom otvaranju stadiona, zakazanom za 19 časova, nastupit će rock bendovi Riblja čorba, Van Gogh, Piloti, Galija, Električni orgazam, kao i hor Čarolija. Sledi rubrika Izađi, zabavi se, pa da pogledamo koji će se to kulturni događaj dešavati narednih dana u našem gradu. Ovog vikenda, od 15. do 17. aprila, u maloj sali Doma kulture Studentski grad u okviru filmskog programa Panorama biće prikazani filmovi Vlažnost i Sone strane. Film Sone strane dobitnik je nagrade Beogradski pobednik za najbolji film i najbolju režiju u kategoriji manjinskih koprodukcija. Film Vlažnost dobitnik je nagrade Beogradski pobednik na 44. festu za najbolji film, a reditelj Nikola Ljuca je dobitnik nagrade za najbolju režiju, a glavni glumac Miloš Timotijević za najbolju ulogu u nacionalnoj selekciji. Projekcija počinje 19.21 sat, a cena ulaznice je 150 dinara. Manifestacija Dani Beograda biće održana i ove godine od 16. do 19. aprila i to po jubilarni 15. put. Mnoštvo kulturnih i zabavnih programa biće dostupni građanima, a posebna zanimljivost ih očekuje u holu Skupštine grada, gde će biti izložen izbor predmeta kampanje Naše blago. Jedan od zanimljivih izloženih predmeta biće Beogradsko četvoro evanđelja iz 1552. koje predstavlja prvu knjigu štampanu Beogradu i štampariji Trojana Gundulića i koja je deo zbirke Muzeja grada Beograda. Srpski politički forum, Studentska unija Fakulteta političkih nauka i Unija studenata socijalnog rada pozivaju vas da prisustvujete humorističkoj predstavi u kojoj učestvuju glumci iz popularne emisije Dnevnjak. Predstava će biti održana u Domu kulture Studentski grad 20. aprila od 20 časova. Glumci iz emisije će izvoditi skečeve koji na kanalu YouTube dostižu veliku popularnost i osvajaju simpatije mlade populacije. Cena ulaznice iznosi 350 dinara, a broj karata je ograničen. Pod sloganom Drugačije od 14. do 18. aprila u dvorani Kulturnog centra Beograd biće održana manifestacija Nedelja finskog filma. Četvrto izdanje filmskog festivala Nedelja finskog filma tradicionalno bijenalno priređuju Kulturni centar Beograda, ambasada Finski u Srbiji, Finski filmski fond iz Helsinkija. Ovoga puta biće prikazano 9 dugometražnih igranih i dokumentarnih filmova iz protekle 2 godine. Nedelja finskog filma u Beogradu prvi put je održana 2010. godine na inicijativu Nebojše Popovića. Sedmodnevni festival Fantastike prikazuje 16 dugometražnih i 18 kratkih filmova iz celog sveta, jednu izložbu, proslavlja jedan jubilej i domaćin je 3 tribine, a ove godine biće održan od 15. do 21. aprila. Festival Fantastike, povratak u Bioskop 3, kako je puni naziv manifestacije, treće tematsko izdanje kojim Jugoslovenska kinoteka uspešno oživljava Beokon svakog aprila. Sve projekcije i prateći događaje odvijaju se u sali Dinko Tucaković, Kosovska 11. I kao što ste vidjeli u prilogu za vikend u Domu kulture Studentski grad, tačnije od 15. do 17. aprila, bit će prikazani filmovi Sone strane i Vlažnost u maloj sali. Delimo vam dva puta po dve karte za film Vlažnost i za film Sone strane za projekcije u petak i u nedelju. Sve što je potrebno jeste da nam pišete putem našeg Facebook profila gde smo upisani kao RTV Studentski grad i karte će biti vaše, a karte vas čekaju na portirnici Doma kulture Studentski grad. Dakle, za film Vlažnost dva puta po dve karte, kao i za film Sone strane, projekcije u 19 i u 21 čas. Stigli smo do kraja večerašnje emisije, vidimo se i sledećeg četvrtka u 20 časova i 15 minuta, do tada nas pratite putem YouTube-a i društvenih mreža, a možete nam pisati na aktualno@rtvsg.rs. Hvala vam na pažnji, želimo vam prijatno večer.